Izvještaj o radu i financijskom poslovanju tri lokalna preduzeća izazvali su na posljednjem skupštinskom zasjedanju posebnu pažnju. Predsjednik Skupštine grada Aleksandar Đurđević podsjeća da je Skupština usvojila izvještaj bijeljinskog preduzeća Komunalac, ali poručuje da skupštinska većina neće dati podršku inicijativi o povećanju cijena komunalnih usluga građanima, koju je iznijelo u skupštinskoj sali rukovodstvo Komunalca predstavljajući izvještaj o radu. Ono što jeste sporno i što će biti sporno u narednom periodu u svakom slučaju, to je da smo dobili informacije iz Poreske uprave da je AD Komunalac zaposlio 34 nova radnika u ovoj godini. Dakle, to nije prikazano ovim izvještajima jer nije predmet izvještaja, ali 34 nova radnika, a da je direktor Komunalca na sjednici Skupštine grada najavio da će ići u pravcu povećanja cena komunalnih usluga za naše građane, ali nakon izbora, jer kaže prije izbora to nije popularno. Ja sa ovog mjesta hoću da poručim da Skupština grada neće dozvoliti bilo kakvo povećanje cijena komunalnih usluga. Dakle, draga upravo Komunalca, dragi menadžmentu, nemojte zapošljavati prekomjerno ljude, nemojte da teret financijski vaših prijema, koji su u najvećoj mjeri stranački, to ću otvoreno reći, nećete ga preliti na naše sugrađane, mi vam to nećemo dozvoliti. Izvještaj o poslovanju za prošlu godinu u preduzeća Vodovodi i kanalizacija nije prošao na Skupštini, prije svega jer je u njemu iskazan negativan bilans u iznosu od 1,6 miliona maraka, dodaje Đurđević. Napominje da je ostalo nejasno zašto u skupštinsku proceduru nije upućen nacrt rebalansa budžeta za koji je data saglasnost. Vidjet ćemo da li će zbog tog propusta, zbog toga što ćemo imati vjerovatno izgubljenih mjesec dana, da li će zbog tog propusta ispaštati neko od budžetskih korisnika. Naravno, Skupština grada će uvijek biti tu da održi, ako bude trebalo, i sjednicu Skupštine samo na tu temu. Najviše se na skupštinskoj sjednici diskutovalo o poljoprivredi. Odbornik Zlatan Lazarević navodi da je gradonačelnik Bijeljine tek u avgustu sa više od mjesec dana kašnjenja zakazao sastanak o problemu suše na ovom području i da je tada tek saznao da prema zakonu lokalna zajednica ne može da traži od vlade da proglasi vanrednu situaciju. Ono što je gradonačelnik sve vrijeme pokušavao i svojim djelovanjem i preko satelita ovih takozvanih udruženja za koje ne znam koga predstavljaju, je da izbjegne svoje obaveze. A to su obaveze iz budžeta koje mora da pripremi za sanaciju štete. Vlada Republike Srpske proglašava stanje elementarne nepogode kad ima podatke da je ona zahvatila više od 50% teritorije Republike Srpske. Trenutno nije takvo stanje. I ne može jedna lokalna zajednica na bazi svog stanja da traži to od vlade Republike Srpske. Ja to moram da kažem pred javnošću, da je sramota da neko vodi grad Bijeljinu, a da ne poznaje elementarne stvari vezano za vanredne situacije. Ne daj Bože poplave ili požara, sa ovakvom reakcijom mi bi izgorili bi se podali. Ovo je suša u pitanju, pa ima vremena, mada debelo kasnimo. Lazarević objašnjava i da su 3 miliona maraka koja su Agrarnom fondu uplaćena iz Kompenzacionog fonda Srpske namijenjena za ruralni razvoj, poboljšanje uslova na selu kao pokušaj da mladi ostanu na selu. 3 miliona koje je dobio Agrarni fond iz Kompenzacionog fonda su namjenska. Zahtjev koji je pisao Agrarni fond je vrlo jasan. Znači, stvaranje uslova za ostanak mladih na selu. Stalno kukamo kako mladi odlaze i sigurno da im treba infrastruktura, a to što sateliti gradonačelnikovi lupaju da ne treba grad puteo, da ne treba praviti rasvjetu, pa su čak rekli da ne treba davati ni posticaje, u najmanju ruku tragikomično. On je rekao da će savjet mjesnih zajednica odlučiti za što će novac biti upotrijebljen, da se on dijeli na 47 seoskih zajednica, a ovim nije predviđena obaveza da stanovnici moraju da učestvuju u izgradnji infrastrukture.